Imam 32 godine, dve diskus hernije, L4, L5 i L5S1, koje pritiskaju duralnu vreću i izražene spondilodične promene. Pored toga imam miom koji pritiska diskus hernije. Interesuje me da li preporučujete da se porodim carskim rezom. Imam strah da će naprezanje dovesti do curenja diskusa. Probleme imam poslednjih 10 godina i hroničan bol u kičmi. Obzirom da ima degenerativne promene, naravno za svakog pacijenta je neophodno da vidimo magnet, ali u svakom slučaju, obzirom da su dijagnostikovane promene degenerativne diskus hernije na 4, 5 i 5.1 nivou, ja sam bliži tome da se radi carskim rezom, jer usled porođaja veliki je pritisak na samu kičmu, tako da može doći do pogoršanja tegoba post porođajna. Nedavno sam uradio magnetnu rezonancu vratnog dela kičme i dijagnoza je diskus hernija C5 i C6. U poslednje vreme imam nepodnošljive potiljačne glavobolje koje se šire prema lopaticama i uhu, pa imam osjećaj pritiska u glavi i ušima. Zakazao sam fizikalnu terapiju u kombinaciji sa akupunkturom. Diskus hernija u vratnoj kičmi može dati ovakve tegobe, zavisnosti naravno od promjena kičmene moždine ukoliko postoje može da i daleko teže simptome. U svakom slučaju uvijek treba probati sa fizikalnom terapijom. Ukoliko ona zakaže, ona je kandidat za hirurgiju. Mojoj ćerki od 14 godina postavljena je dijagnoza skolioza, to jest kriva kičma u desnu stranu 50% i neophodna je operacija. Kako se rade te operacije, kakav je tok, koliko je rizična i uspešna? Neophodno je da vidimo magnet da bi videli kog stepena je skolioza, to je taj deformitet kičme. Inače, to su deformiteti koji se radi instrumentacijom kičme, jedna opsežnija vrsta operacije kojom se vrši korektura kičmenog stuba. Neophodna dijagnostika, onda ćemo opširnije pričati o tome. Pre 3 godine su mi počeli bolovi u lumbalnom delu kičme. Nakon urađenog magneta kičmenog stuba potvrđena je diskus hernija L5-S1 i polidiskopatija u vratnom delu kičme C2-C5 u stenozu spinalnog kanala u vratnom delu od 5 mm. Koje operacije dolaze u obzir? Obzirom da postoje degenerativne promjene i u lumbalnom i u vratnom delu kičme, neophodno je prvo obratiti pažnju na vratni deo kičme zbog naravno ozbiljnih tegoba koje ona daje, a zatim se bazirati na lumbosakralni deo kičme. Obzirom da postoji stenoza od 5 mm koja je značajna i signifikantna, potrebno je pacijent da se pojavi sa magnetom vratnog dela kičme, onda ćemo odlučiti o daljem toku lečenja. U obzir dolaze operacije fuzije vratnog dela kičme sa intervertebralnim keđom ili zadnja dekompresija kičme, u zavisnosti naravno od dijagnostike, a što se tiče lumbosakralnog dela kičme, dolazi u obzir endoskopija ili tubularna mikrohirurška procedura. Što se tiče samog oporavka, on je dosta kratak, već je nakon 7 dana ona može krenuti na 7 dana, recimo do 10 dana može krenuti na fizikalne procedure. Za 2 do 3 nedelje može se vratiti u funkciju u zavisnosti od stepena degenerativnih promjena.